Dinamičan rad spomen zbirke Pavla Beljanskog tokom 2016. godine protekao je u znaku obeležavanja jubileja, nagrada i gostovanja, a u skladu sa dosadašnjom praksom negovanja i širenja kruga saradnika. Uz izuzetnu podršku medija, vreme božićnih i novogodišnjih praznika bio je povod za druženje na prazničnom koktelu održanom u spomen zbirci Pavla Beljanskog. Tom prilikom uručene su i zahvalnice saradnicima koji su odigrali dragocenu ulogu u cilju unapređenja rada kuće i realizacije i muzejskih programa tokom ove godine. A svaki od tih programa je značajan i dragocen i ti programi su upravo razlog, odnosno dokaz za njihova dobra posjećenost da smo na pravom putu i da su sve te saradnje zapravo da smo na dobrom tragu, eto kao što sam i rekla, ali svakako su, ako mogu izdvojiti saradnike po nekim, da kažem, grupama, temama, tu su i kolekcionari i univerzitetski profesori, pre svega mogu izdvojiti profesora Akademije umetnosti ili u Novom Sadu ili Filozofskog fakulteta. To su i studenti volonteri koje ove godine nismo uspjeli na ovaj način da obuhvatimo. Mi po završetku svakog od projekata na kojim oni učestvuju potrudimo se jednu mini dodelu zahvalnica napravimo i za njih. Spomen zbirka Pavla Beljanskog je tokom ove godine nastavila da u okviru brojnih aktivnosti promoviše vrednosti nacionalne kulturne baštine. Novi vidovi saradnje sa različitim institucijama, istraživački rad i interdisciplinarnost u kreiranju edukativnih i popularnih programa pokazali su rezultate na 19 realizovanih izložbi, međunarodnom naučnom skupu i pratećem zborniku o slikarki Nadeždi Petrović, ali i na brojnim predavanjima, radionicama, koncertima i filmskim projekcijama koje je videlo blizu 22.000 posetilaca.